Za bolje uslove života svih Doljevčana zaslužni su prijatelji, tvrdi predsjednik opštine Doljevac Goran Ljubić. Njih je na proslavi dana opštine bilo mnogo. Bivša ministarka regionalnog razvoja Verica Kalanović i bivši ministar ekonomije i privrede Mlađan Dinkić, koji je dobio nagradu Povilju opštine. On je Doljevčanima doneo nekoliko stotina radnih mesta, a bit će ih još 1500 otvaranjem fabrike Loni u Malošištu, tvrdi Ljubić. Ove godine smo uradili za 30 miliona dinara ili 7-8 kilometra asfalta u opštini Doljevac. Radi se pusta reka, rečno korito, mislim da je oko 1.100.000 eura. Uradili smo most na Toplici. I što je najbitnija stvar, bez obzira na sve što se dešava, Leoni je u Doljevcu. Leoni će zaposliti 1.500 ljudi mladih koji neće da budu na Facebooku do 3 do 4 izjutra. Primajući nagradu, Dinkić je najavio prvi let Air Srbije za 26. oktobar za Abu Dhabi. Individualni poljoprivrednici će uskoro moći da obnove svoju mehanizaciju zahvaljujući sporazumu Srbije sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, koji su odobrili kredit razvojnog fonda. U ovom trenutku se radi na ugovorima sa njihovom kompanijom Mubadala za izgradnju centra za istraživanje i razvoj za čipove, gde želimo da uključimo sve naučnike iz Srbije, uključujući i naučnike sa juga Srbije, sa Niškog univerziteta. Sa dve kompanije za poljoprivredu razgovaramo o tome da ne ulažu samo u ratarstvo, već da dođu na jug Srbije i da pokušamo da podignemo povrtarsku proizvodnju, jer s jedne strane postoje kompanije koje su zainteresovane za ta ulaganja, takođe da otkupljuju od naših proizvođača te proizvode, ali ja bih sada radio sa njima i to mi je cilj da ih nagovorimo da investiraju u preradne kapacitete. Na jug Srbije stiže investicije iz Hong Konga, a fabrika Johnson Electrica biće otvorena do kraja godine, tvrdi Dinkić. On je kritikovao rad novog ministra privrede da stopira rad SIEPE i obustavio rad Fonda za razvoj. Po njemu izbori su neminovni i biće ih najverovatnije početkom naredne godine, uveren je on. Postoje problemi u samoj vladi, da očito postoji veliko neslaganje između ministra financija sadašnjeg, Lazara Krstića, i ovoga ministra privrede Radulovića, i čini mi se da postoji i neslaganje između Vučića i Radulovića. Ja mislim da nema šanse da se u ovakvoj situaciji raštimovanog orkestra izbori izbegnu, tako da verujem da ćemo već početkom sledeće godine odlučiti ko će voditi novu vladu Srbije. Opština Doljevac svake godine poklanja jednokratnu novčanu pomoć za svakog đaka prvaka. Iz budžeta se izdvaja novac i za nezaposlene porodilje, a prema najavama Ljubića u Doljevcu će uskoro biti izgrađen i akvapark.